Na 21. redovnoj sjednici Gradskog vijeća Novog Pazara usvojen je nacrt odluke o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite na teritoriji grada Novog Pazara. Na sjednici Gradskog vijeća usvojen je i niz drugih značajnih odluka. Prema rečima rukovodioca Odeljenja za vanredne situacije Ismaila Dupljaka, reč je o izuzetno važnoj odluci kojom se obezbeđuje adekvatno delovanje u vanrednim situacijama i smanjuju rizici od katastrofa. Kažem da je ovo jedna od najvažnijih tačaka današnje sednice Gradskog vijeća i da je grad Novi Pazar obavezan po zakonu o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama, da do kraja godine formira jedinicu civilne zaštite. Nakon usvajanja ove odluke, obaveza grada je da se odrede poverenici u svim mesnim zajednicama i zna se uloga poverenika koja je. Posle usvajanja odluke o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite na teritoriji grada Novog Pazara, grad je obavezan da formira jedinicu civilne zaštite opšte namene, koju je obavezan i da opremi sa materijalno-tehničkim sredstvima i svom opremom i koja će da funkcioniše u slučajima proglašenja vanredne situacije na teritoriji jedinice lokalne samouprave ili na delu teritorije. Mislim da je ovo jedna veoma važna odluka u budućnosti da bi se smanjili rizici od katastrofa i eventualno delovalo u vanrednim situacijama.